Dobar dan, ja sam Krešimir Futović i danas ću vam pričati o Power BI skupu alata. Power BI je skup alata koji se sastoji od ovdje prikazanih Power Query-a koji služi za dohvat podataka, bilo iz baza podataka ili sa interneta, Power Pivota koji služi za pivotiranje na način na koji ste navikli u Excelu u smislu pivotiranja, samo sa značajno proširenim mogućnostima, Power View, Power Map i Power Questions and Answers koji su namijenjeni za traženje odgovora, vizualizaciju i dublji pogled u vaše podatke. Što se licenciranja i mogućnosti tiče, treba reći da Microsoft nudi u oblaku baziranu platformu, dakle cloud-based, sa modelom pretplate koji radi se od nekakvih $10, dakle o nekakvoj vrlo jeftinoj verziji, pri čemu postoji još i $10 mjesečno, dokle postoji još i potpuno besplatna verzija koja se može koristiti bez ograničenja, ali bez mogućnosti bez proširenog skupa mogućnosti koje se nude jasno u modelu koji se plaća. Plaćanje je na godišnjoj razini, cijene su izražene na mjesečnoj razini, tako da na Microsoftovom sajtu vrlo jednostavno možete pratiti, odnosno vidjeti trenutne cijene koje vrijede. Što se samog Power BI-a tiče, ono što prvo možete se susresti, to je najvjerojatnije Power Pivot za Excel, alat koji je prisutan već dugo vremena i općenito govoreći pruža velike mogućnosti za analizu podataka unutar Excela na način na koji sam pivot tablice ne mogu prikazati, poglavito što se tiče modeliranja podatkovnog modela, a s druge strane količine podataka, brzine odziva itd. Power Query je alat za dohvat podataka koji služi za dohvat podataka bilo iz vaše baze podataka, vašeg ERP-a ili miješanja podataka iz vaših baza sa podacima s interneta, kao što će biti prikazano u prikazu Power BI alata malo kasnije. Osim toga, prisutne su i vizualizacijski alati unutar samog Excela, kao što vidite na trakici, Power View i Power Map. Power Map za vizualizaciju na kartama, dokle Power View nešto, mogli bismo reći, unaprijeđena grafička okolina. Osim spomenute platforme u okviru Excela, koji se downloadaju i instaliraju kao dodaci, postoji standalone alat koji objedinjava mogućnosti Power Query-a, Pivota i View-a, ali bez Excela kao frontenda. Taj alat služi za vizualizaciju i izvještavanje, te rezultate vaših analiza kasnije možete objaviti u cloudu, odnosno na prije spomenutoj Microsoftovoj cloud platformi za objavu takvih rezultata. Današnja analiza koja će biti prikazana sa featureima alata biti će bazirana na analizi GDP-a i njihovih promjena u Europi tokom zadnjih 15 godina. Dakle, evo nas u Power BI alatu. Podatke koje trenutno imam su podaci o GDP-u, odnosno Gross Domestic Productu po zemljama u Europi. A ono što bih ja želio je analizirati te podatke i vidjeti određenu regionalnu raspodjelu, dakle pad GDP-a tokom 2008-2009. kad je bio početak krize u različitim europskim regijama. Dakle, ono čime trenutno raspolažem je da napravim jednu jednostavnu tabličnu analizu gdje na value imam iznos, godine ću staviti u stupce, a zemlje u retke, te sam dobio postotkovni porast, odnosno pad, koji možete tu u 8. odnosno naročito u 2009. vidjeti. A ono što želim napraviti je da te zemlje grupiram na takav način da
mogu vidjeti recimo razlike između sjeverne i južne Europe, Central Europe i ostalo. Te podatke imam na internetu, odnosno raspored zemalja. Oni se nalaze na ovoj adresi. I sad ovdje imam country kodove, odnosno regije, kontinent, zemlju i glavni grad. Ovdje su sve zemlje svijeta, a meni trebaju samo iz Europe. Pa idem to napraviti, pokupiti dakle podatke s interneta, spojiti ih sa ovima postojećima. Dakle, get data from web, pastam URL, pričekam analizu kratko. Pronašao je 4 tablice, znači pogledajmo additional codes, znam da to nije zapravo ta, ali čisto da vidite da svaku mogu jednostavno pogledat i vidjeti o čem se radi. Ovo je očito ta koja mi treba, ova nije. Znači želim ovu učitati, editirat ću ovo. Meni treba kontinent, regija, country, mogu ostaviti capital iako me to zapravo niti ne interesira, čisto radi dokle me ove kolone ovdje zapravo ne interesiraju, reći ću remove columns. Nakon toga ću filtrirati kontinent samo na Europu, s obzirom da ja podatke imam samo za Europu. To ću napraviti ovako. Ok. Vidite sad da imam samo Europu, ovdje su one regije koje želim i to ću nazvat kao regije. Čim sam to napravio, izlaskom iz ovog edit moda za query, podaci će se ažurirati u mojem modelu i ovdje ću dobiti još jednu skup informacija gdje imam regije. Ono što me zanima prije je da spojim regije zajedno sa podacima o GDP-u, pri čemu je to Power BI samostalno napravio iz čistog razloga zato jer ima kolonu istog naziva i u jednoj i u drugoj tabeli. Te na taj način on zapravo omogućava da se automatski spaja. Dakle, mi smo ovu relaciju, odnosno ovu vezu, mogli i ručno napraviti ili eventualno promijeniti u slučaju da nam nije odgovarajuća i da je ta automatsko spajanje zapravo posljedica nečega što mi eventualno ne želimo. Trenutno ovi totali na ovom izvještaju mi ništa ne znače, no krenimo da vidimo kako izgleda kad uključim regionalnu raspodjelu, pa ću ja iznad countrya ovdje postaviti regije, pa vidim tu imam nekoliko sumarnih redaka iz podataka o GDP-evima koji nemaju svoju regiju, no Central European, Eastern European i tako dalje te podatke već mogu dobiti. Ono što me smeta su način prikaza totala. Ja zapravo ne želim sumu ovdje, nego bi average bio prikladnija obračun. I sad ću malo još urediti tako da napravim nekoliko grafova, ne bi li ovaj iz običnog izvještaja pretvorio u jedan upotrebljivi dashboard. Dakle, smanjit ću za sad ovo, staviti ga negdje sa strane i na dashboard dodati filter. Taj filter ću napraviti po regiji, dakle samo drag drop ću regiju tu u filter. Ok, i eventualno dodati još nekoliko grafova. Dakle, ja kad sad pritisnem ovdje Central European, želim vidjeti samo Central European. Ja ću ovaj
filter morati malo editirati, jer kad kliknem ja bih zapravo želio usporediti dvije, Central European u odnosu na Southwest Europe, pa ću za ovaj filter pod njegovim propitima Selection Control reći da nije single, vidite single select, nego da zapravo mogu imati opciju da selekcioniram, odnosno izaberem nekoliko regija, zato jer ih ja zapravo mislim uspoređivati. Ću malo smanjiti, staviti ispod i dodati eventualno neki od grafova, pri čemu bi taj graf trebao također imati average kao value. Evo recimo ovaj ću staviti regiju na vratimo ga da bude graf. Dakle, legend će mi biti region, dokle će godine biti na x osi i to nam zapravo predstavlja kretanje prosječnog GDP-a za promatranu regiju. Dok ću ovaj ovdje graf uzeti da prikazuje sve zemlje pojedinačno, iznos kao vrijednost, pri čemu mora biti average i godine na x osi. Drugim riječima što sam dobio sam jedan upotrebljivi lijepi dashboard na kojega nakon malo aranžiranja vidite da pokazuje po zemljama za odabranu regiju. Dakle, imam i detalje i grafički prikaz po elementima regije, odnosno zemljama, i za samu regiju. I želim li Central European usporediti sa recimo Eastern Europe i Northern Europe, vidite da je Eastern Europe imao značajno veći pad, ali i brži oporavak, dokle su završile na otprilike istome mjestu do 2015. Evo, ovim prikazom napravio sam još jedan prikaz miješanja podataka iz Excela te podataka sa interneta, skinutih na način da evo u nekoliko minuta smo spojili određene podatke s interneta sa podacima koji su se nalazili na vašem računalu. Hvala vam na gledanju, a više o tomu i sličnih vježbe biti će na radionici Power BI.